Košarkaški savez Republike Srpske krajem prošle godine proslavio je veliki jubilej, tri decenije postojanja i rada. Više o ovome, ali i drugim aktivnostima Košarkaškog saveza zna moj današnji gost. A to je Dragan Ćazić, generalni sekretar Košarkaškog saveza Republike Srpske. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i hvala na pozivu. Evo, meni je zaista žao, na početku imam potrebu da kažem, nismo do sada sarađivali. Nekako mi nikako nismo stizali, a vi toliko vrijedno i dobro radite, pa mi je žao, ali evo ima vremena i prilike da sve to ispravimo. Pa evo, danas ste došli kod nas, a bit će prilike i da nastavimo da sarađujemo. Pa ja se nadam da su ovo, da kažem, početci jedne dobre i dugoročne saradnje na obostrano zadovoljstvo kako vaših gledalaca, tako svakako i nas koji smo uključeni u rad Košarkaškog saveza Republike Srpske. Evo, ja na samom početku, evo, da iskoristim priliku da vam čestitam jubilej. Znam da nije bilo, evo, juče, pred kraj prošle godine, ali za lijepe želje nikada nije kasno, je li tako? Od srca zaista čestitam, evo, i vama i naravno Košarkaškom savezu. Kako je sve prošlo? Jeste zadovoljni? Znam da ste organizovali akademiju. Vi ste to lijepo obilježili. Pa prije svega hvala vam na čestitkama. Mi smo, još uvijek su te neke aktivnosti koje su posvećene u povodu obilježavanja 30 godina Košarkaškog saveza. Evo, samo za podsjećanje radi, Košarkaški savez je formiran davne 1992. godine, tačnije 7. novembra. Grupa entuzijasta je formirala i organizovala osnivačku skupštinu u Banja Luci i to je datum kada je zvanično formiran i nastao Košarkaški savez Republike Srpske. Tim povodom smo mi planirali određene aktivnosti, neke smo već realizovali kao što je ta bila svečana akademija, zatim neke pres konferencije gdje smo najavili određene aktivnosti i svakako, da kažem, kruna toga je bila svečana akademija koju smo organizovali tim povodom, a o ostalim nekim aktivnostima koje su pred nama ćemo svakako u nastavku. U toku razgovora. Evo, mene sad na samom početku interesuje kako je savez organizovan, kako ste organizovani? Pa, trenutna organizacija Košarkaškog saveza datira iz 1992. godine. Znači, savez je organizovan kroz četiri područna košarkaška saveza na teritorijalnom principu. To su područni košarkaški savezi Banja Luka, Doboj, Bijeljina i Romanija, Hercegovina. Mi smo u zadnje vrijeme svjesni određenih, da kažem, i promjena i manjih broja klubova, manjih broja igrača. I jednostavno, neminovnost je da u nekom narednom periodu malo porazmislimo i svakako je zrelo i došlo je vrijeme da se malo razmisli i da se reorganizuje savez. Naravno, uvažavajući interes svih regija, jer svakako primaran naš cilj je da vodimo računa o svim dijelovima Republike Srpske. A koliko imate članica, članova, koliko je to košarkaša, košarkašica? O kom broju pričamo? Pa evo, ja sam jučer pripremajući se za ovaj razgovor i ovu emisiju uzeo tačne podatke. Znači, na jučerašnji dan mi smo imali 96 košarkaških klubova. U tom broju su uključeni na jedan broj udruženja košarkaških i strukovnih. Imamo nešto oko 5500 košarkaša i oko 1500 registrovanih košarkašica. Znači, to je negdje, cifra se kreće oko 7000 trenutno. O, to je zaista ovako impozantna cifra, moram reći. A kako su takmičenja organizovana? Pa takmičenja, evo, da kažem, da malo približimo i više informacija vama i vašim gledalcima. Prvo, u mlađim kategorijama, kada su pitanje takmičenja mlađih selekcija, ona se organizuju na dva nivova. Prvi nivo su takmičenja na nivou područnih košarkaških saveza. Drugi nivo su takmičenja za prvaka Republike Srpske, gdje učestvuju najbolje plasirane ekipe sa tog takmičenja. Na tim najbolje ekipe sa tih finalnih turnira Republike Srpske su učesnici za prvaka BiH. Kada je seniorska košarka u pitanju, kod muškaraca imamo tri nivoa takmičenja. Najniži nivo su područne košarkaške lige. Nažalost, one su malo, da kažem, ne mogu reći ugašene, ali sve manje tih klubova koji se takmiče u ljetnjem periodu. Drugi nivo takmičenja su druge košarkaške lige. Imamo tri grupe. One su ponovo podijeljene po teritorijalnom, a sve zbog smanjenja i racionalizacije troškova takmičenja. Imamo grupu Zapad koja pokriva klubove sa područja Područnog košarkaškog saveza Banja Luka. Zatim imamo grupu Centar koju zajedno čine klubovi sa Područnog košarkaških saveza Doboj i Bijeljine. I treća grupa je grupa Istok koja pokriva klubove sa područja Romanije i Hercegovine. Najveći stepen koji mi organizujemo je prva muška liga. Ona trenutno broji 12 klubova, jedinstvena je za sve klubove. Kada je ženska košarka u pitanju, kod mlađih selekcija isti je princip kao i kod dječaka.
a kod seniorki, nažalost, imamo samo jedan nivo takmičenja, to je prva ženska liga. Ono što bi još napomenuo, da prvaci tih prvih muške, odnosno prve ženske lige, stiču pravo učešća u prvenstvu BiH, koje je, da kažem, najveće takmičenje na nivou BiH. Trenutno situacija kada je prvenstvo BiH u pitanju, u muškoj ligi od 12 klubova, 5 klubova je iz Republike Srpske. Tu se u drugoj fazi uključuje košarkaški klub Igokea koja igra u doigravanju za prvaka. A kod djevojaka od lige 11, 6 klubova je iz Republike Srpske. Kao bar je to nekako lijepo raspoređeno, onako, podjednako smo svi dobri. Pa jeste, to otprilike, kao što ste mogli vidjeti iz ovih podataka, otprilike negdje oko polovine ili čak i možda nešto više od polovine klubova učesnici su Lige BiH. Ono što je aktuelno, što bi voljela da mi kažete, da je u Muzeju sporta, on radi pod okriljem sportskog centra Borik, uplanirano je organizovanje izložbe. Nešto sam čitala o tome, pa ćete vi meni reći o čemu se tačno radi. Pa tačno, mi smo započeli tu aktivnost. Početna je bila jedan radni sastanak sa predstavnicima sportske dvorane Borik, a upravo i u postupku, da kažem i u vrijeme obilježavanja 30 godina Saveza, tako je, smo planirali jednu izložbu. To je planirana je postavka svih, da kažem, sportskih rekvizita, pehara, medalja, sportske opreme, koja zavređuje da se, da kažem, iz vitrina, da se ugledaju svjetlo dana, a sve sa ciljem da animiramo što veći broj, prije svega mladih, jer ćemo svakako u toku trajanja izložbe akcenat staviti na posjetioce mlađih populacija, škola i tako dalje, da bi ih zainteresovali za, prije svega za sport, a onda samim tim ako neko želi i za košarku. Da. Kada smo evo govorili o 30 godina, vi ste već pomenuli tu akademiju, pa samo malo detaljnije da mi kažete, znam da ste uručili neke i zahvalnice, su tu bile i povelje. Kako je to sve prošlo? Pa tačno, mi smo kroz, da kažem, neki postupak predlaganja od strane organa Košarkaškog saveza nagrade dodijelili najzaslužnijima pojedincima, institucijama, organizacijama, nekim našim prijateljima koji nažalost nisu više među nama, postupno su dodijeljene medalje za sve one za koje smo procijenili da zavređuju. Nažalost, mi smo, da kažem, veliki je broj tu koji je svakako zavrijedio da bude nagrađen u svim ovim kategorijama. Međutim, jednostavno iz nekih, da kažem, i tehničkih i organizacijskih razloga, morali smo taj broj da svedemo u neku razumnu mjeru. A znam, evo imamo i na ovom stolu ovu monografiju. Izdali ste monografiju, o čemu se radi, ko je autor, šta je sadržano u monografiji? Pa ovo je dopunjeno izdanje. Mi smo u povodu 25 godina Košarkaškog saveza izdali monografiju tim povodom, a ovo znači radi se o dopunjenom izdanju. I ona je svakako u povodu, ponavljam, 30 godina saveza. Što se tiče njenog sadržaja, ona je rađena hronološki, podijeljena je kroz određene cjeline, kroz sve ove segmente koje sam vam nabrajao. Kroz takmičenja u Ligi, takmičenja u Kupu Republike Srpske, prvenstvo BiH, međunarodna takmičenja i ostale aktivnosti koje organizuje Savez, kao što su Košarkaški sabor, Košarkaški kamp i ostale. Autor ove monografije, kao i prethodne, znači ovog dopunjenog izdanja je poznati banjalučki novinar i publicista Željko Tica. Ja ovom prilikom i njemu izražavam zahvalnost za trud koji je zaista uradio. A cilj izdavanja ove monografije je da sačuvamo od zaborava i da ostane na pokolenjima koji dolaze iza nas, da mogu da vide šta je to rađeno. Šta ste vi to radili? Da, u samom toku pripreme, znate same, od te 92. godine, pa jednostavno i ta informatička, da kažem, i opremljenost i svi ti neki su nam stvarili određene probleme u prikupljanju tih nekih podataka, za razliku od nekog kasnijeg perioda u kom smo lakše dolazili do tih podataka. Da, mogu da zamislim. Evo, KSS je danas zaista velika stabilna organizacija. Ja vas moram pitati za financije, ako nije možda ovako malo nekulturno pitanje, ali kako na tom planu stojite? Pa mi dijelimo sudbinu košarkaških klubova, dijelimo sudbinu društva. Kao što znate, evo, to je jedna od sfera društva. Da. Imamo problema isto kao i klubovi. Inače, koncept finansiranja saveza su kotizacije članarine od klubova. Koristim priliku da se zahvalim našem resornom ministarstvu, Ministarstvu porodice i omladine i sporta Vlade Republike Srpske, koje nam zaista pomaže i podržava u svim ovim aktivnostima koje mi organizujemo i radimo.
A evo svakako ću istaći da smo mi ove godine po prvi put došli i potpisali jedan sponzorski ugovor. Generalnog sponzora smo dogovorili za prvu mušku i prvu žensku ligu. Radi se o Admiral Bet. Nadam se da će ta naša saradnja nastaviti i da traje i duže. Znači, taj ugovor je potpisan za ovu takmičarsku sezonu, a nadamo se da ćemo taj ugovor obnoviti i nastaviti saradnju. Što bi vam olakšalo, kako da ne? Svakako. Sva ta sredstva koja mi dobijemo kroz donacije se idu u pravcu pomoći i oslobađanju klubova od plaćanja određene obaveze. Prošle godine, zahvaljujući podršci resornog ministarstva, smo oslobodili sve klubove članove Saveza od članarina, od jedan dio kotizacija, žensku ligu, klubove koji su se takmičili u prvoj ženskoj ligi Republike Srpske, smo oslobodili od svih plaćanja prema Savezu. Ove godine od ugovora sa Admiral Betom, ta sredstva su nam bila dovoljna da oslobodimo od plaćanja kotizacija druge rate kotizacije klubova prve muške lige i ukupne kotizacije za klubove prve ženske lige. I ono generalno što je svakako moramo istaći, jednostavno malo nam je ženska košarka, ne mogu reći u drugom planu, ali nekako ne može da prati mušku košarku i kroz finansije i svakako kroz broj igrača i broj klubova. A moram vas pitati za predsjednike. Vidjela sam u 30 godina 5 je predsjednika bilo. Ko su ti ljudi bili? Pa tačno tako. Znači, prvi predsjednik je gospodin Dragan Bobi Despotović. On je prvi predsjednik. Drugi predsjednik je bio aktuelni predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik. Zatim dr. Zoran Tegeltija. Posle njega je dr. Boris Spasojević. A trenutno aktuelni predsjednik je gospodin Aleksandar Đurđević, koji trenutno obavlja dužnost predsjednika Skupštine grada Bijeljine. I bez želje da umanjim značaj i aktivnost svih ovih prethoda 4, moram zaista da istaknem veliku i entuzijazam i pomoć i podršku svakodnevno u svim aktivnostima aktualnog predsjednika gospodina Đurđevića, koji je zaista puno uradio negdje na polovini svog prvog mandata. Da, ja sam nekako pripremajući za emisiju vidjela da često imate te neke kontakte i saradnju, moglo bi se reći bratska saradnja, sa Košarkaškim savezom Srbije. Jesam ja to dobro zaključila? Pa jeste, upravo tako. Mi smo 2014. godine potpisali protokol o saradnji koji je zasnovan na sporazumu o specijalnim paralelnim vezama. U okviru tog sporazuma imamo, da kažem, svakodnevne kontakte, organizovanje zajedničkih aktivnosti. Pa ja ću samo nabrojati koje su to, znači, redovno učešće eminentnih predstavnika Košarkaškog saveza Srbije kada su sudije u pitanju i treneri, njihovi najbolji, da kažem, i najpoznatiji stručnjaci, da kažem, iz te branše su redovni predavači na seminarima koje organizuje Sudijska komisija Republike Srpske i Udruženje košarkaških trenera Republike Srpske. Tu su svakako učešće na reprezentativnom planu, pa evo, možda ćemo o tome malo imati prilike više da kažem. A ja sam nekako, kad sam se pripremala pa sam tako gledala te podatke, tražila sam uspjeh košarkaša. Tražila sam ko su ti neki košarkaši pa sam vidjela, na primjer, košarkaški gokej Dalibor Ilić bio je najbolji sportista Republike Srpske za 2020. Te godine i za najboljeg trenera u 2020. po izboru Glasa Srpske, to je njihov tradicionalni izbor, proglašen trener i gokej Dragan Bajić. Njemu je ovo čak bio i drugi put da je osvojio ovo priznanje, osvojio 2016. Košarkaši su uspješni sportisti. Pa jeste svakako, pored tih koje ste vi spomenuli, svake godine, znači mi redovno kandidujemo naše najbolje predstavnike i gotovo pa svake godine među 10 najboljih sportista Republike Srpske se nađe bilo košarkaš, bilo košarkašica. Evo ja ću tu samo još spomenuti neke, da kažem, od aktuelnih. Tu je prije svega Saša Čađo, koja je aktuelna reprezentativka reprezentacije Srbije, koja nije imala, da kažem, priliku da ponese laureat najbolje sportistkinje. Ne bih ja sada da li ona to zaslužuje ili ne. A tu je svakako još značajan broj. Pored ove aktivnosti, redovno se bira 10 najperspektivnijih sportista Republike Srpske i svake godine tu imamo i predstavnike iz Košarkaškog saveza Republike Srpske. Da, nekako košarka je popularan sport. Ako tako nekako mogu da se izrazim, kad kažem mi, mislim i na nas i na Srbiju, imamo zaista jako dobre košarkaše. Evo, i da ne pominjem Jokića koji već evo dvije godine šta radi i koje uspjehe postiže. Ali da li to znači da se sad njeguje ta košarka? Jel imamo mi tu neku kulturu voljenja košarke kao narod?
Pa generalno svako bavljenje sportom, evo mi smo sada na temi košarke, je svakako korisna stvar. Mi sve radimo da animiramo što veći broj i tačno je da ima veliki broj talenata, da sada ne spominjamo imena. Da, ima ih mnogo. Nekoga bi svakako ispustili, to nam nije svakako namjera. Ono što je interesantno, mi naš rad baziramo na mlađim selekcijama. Jednostavno, svako taj ko pokaže određen kvalitet i talent, on sticajem okolnosti ode u veći klub. Evo sad spomenuti naš prijatelj, jedan od najboljih košarkaša u zadnje vrijeme, Dalibor Ilić, trenutno je član Crvene zvijezde. Vidjeli smo prije neko veče, je imao značajan učinak u Euroligi. Tako je, to je recimo od tog senjorskog, pa je spomenuta Saša Čađo, koja je standardna reprezentativka reprezentacije Srbije. A svakako moramo napomenuti da i u mlađim selekcijama Srbije, Bosne i Hercegovine učestvuje veliki broj naših dječaka i djevojčica, a njihov dalji put svakako zavisi od njihovog samog rada, koji su njihovi doneti, to je sada već... A koliko je važno to formiranje reprezentativnih selekcija? Koliko sad vi mislite da je to zapravo važno? Pa važno je sa jednog afirmativnog svakako aspekta. Jer ja to kroz neke aktivnosti koje smo mi radili na formiranju reprezentativnih selekcija sam se i lično uverio koliko to, da kažem, pozitivno utiče upravo u smislu nastavka, intenziviranja rada, bavljenja treniranjem, postojanju što većih rezultata i to je svakako, da kažem, veliki podsticaj i podstrek svakom mladom čovjeku da u nekom svom, da kažem, uzrastu bude član neke od reprezentativnih selekcija. Ono što mi i kao savez uopšte ne potenciramo niti radimo u smislu da neke igrače usmjeramo prema nekoj reprezentaciji. To je isključivo pravo mladog sportiste, njihovih roditelja, pogotovo kad su maloljetni. Tako da veliki broj imamo i u reprezentaciji Srbije, imamo veliki broj igrača i u reprezentaciji Bosne i Hercegovine. A evo sada kad pominjemo te reprezentacije, nekako imamo dobre fudbalere, imamo dobre košarkaše, imamo dobre rukometaše, odbojkaše, tenisere, zašto da ne. Jesam ja sad objektivna, subjektivna, ali me malo ponijelo, ali čini mi se da smo sportski narod. Pa jeste, to svakako rezultati govore. Mislim, mi kao narod jednostavno imamo svakako u smire. Čak i širi pojam sa ove neki zapadni Balkan. Upravo tako, ja tu gledam i Srbiju kao našu, da kažem, bratsku državu gdje učestvuju i naši sportisti. Evo, spomenuli ste sve te grane sporta, samo da se prisjetimo Novaka Đokovića, jednostavno najboljeg tenisera svih vremena kada je u pojedinačnoj konkurenciji riječ. U ostalim sportovima svakako kao reprezentacija Srbije ostvaruje značajne rezultate u svim kolektivnim sportovima. Evo, nedavno smo imali prilike gledati reprezentaciju Srbije na svjetskom prvenstvu u rukometu gdje je načinjen značajan pomak u odnosu na prethodne generacije. Mi, nažalost, jednostavno takva je organizacija da nemamo mogućnosti da se kao Republika Srpska, kao reprezentacija Republike Srpske učestvujemo na zvaničnim takmičenjima koje organizuje FIBA. Jer smo kao članovi Košarkaškog saveza BiH i u tom savezu mi crpimo svoja prava po svakom pitanju. Da, a evo sad nekako slušam kako vi to objašnjavate, pa se sjetim i ja i rukometa i svega, kažu žene fudbal ne vole, košarku ne razumiju. Ima li istine u tome? Pa ne znam, to je sada već ovako neka druga sfera gdje zaista ne bih ja. Ne biste vi nas žene malo da uvrijedite i povrijedite? Ne bi svakako, ja cijenim, ima i među svakako, evo ja sam već spomenuo i određena imena ženskog pola, tako da svakako nas u savezu, svakako mi, jasno, ja sam to tako i shvatio, mi podjednako tretman imamo i kada su djevojke u pitanju i košarkaši, ali evo već sam to spomenuo u razgovoru, da jednostavno određen problem imamo sa ženskom košarkom u smislu što su to manje budžeta, manje sredstava se izdvaja za žensku košarku, manja je populacija, generalno je populacija manja, evo kada gledamo tu problematiku kako u Republici Srpskoj, tako i u širem okruženju. Jednostavno, populacija nam se sve manja. Ta neka manja mjesta gotovo da nestaju. Nekako je tendencija ka centrima. A u kontekstu sporta, evo ja sam već rekao broj klubova, mi imamo tu određen broj klubova koji se ne takmiče, nego da kažem bave se samo
treninzima, školom košarke. Da, da. Tako da je to otprilike sve ono nešto što se dešava i što je aktuelno. I ne samo u košarci, nego takva dešavanja prate i ostale sportove. Sve vidove, jeste. Godina je počela. Šta je sada trenutno u toku? Šta se sada dešava i šta se planira za ovu godinu 2023? Pa evo, trenutno prije 15 dana je započelo drugi dio prvenstva Republike Srpske u svim takmičenjima. Ono što je sada trenutno najaktuelnije, to su finalne utakmice Kupa Republike Srpske u muškoj i ženskoj konkurenciji. Evo, ja ću samo najaviti da 11. ili 12. zavisi od, da kažem, raspoloživog termina, ćemo imati finalnu utakmicu Kupa Republike Srpske za djevojke, a 14. ili 15. februara ćemo imati finalnu utakmicu Kupa za muškarce. I napomenem da se ove finalne utakmice Kupa Republike Srpske igraju u povodu Dana Republike 9. januara. Evo, pred sam kraj emisije, nekako pripremajući se za emisiju, malo sam i o vama istraživala. Vidim da ste faktički cijeli život u košarci. Sudija, komesar, generalni sekretar, kako su tekli ti vaši početci i kako ste došli u fazu u kojoj ste sada? Jeste se u jednom momentu umorili? Da li vam je dosadilo? Da li ste mislili možda da odustanete od svega toga ili je to vaša prva i posljednja ljubav? Pa, kao svaki mladi čovjek, kao pionir, malo treniranje, fudbal, malo rukomet i na nagovor jednog mog prijatelja, negdje 80. godina kao srednjoškolac, uključio sam se u košarku, položio za zvanje košarkaškog sudije, to prvo sudijsko zvanje na malim olimpijskim igrama, pošto je to tad bilo aktualno takmičenje. Tako je. Da bi sudio kroz te neke sve rangove koji su bili u Republici Srpskoj, sve negdje do 2012. godine. Tada sam već se nalazio na listi sudija prvenstva BiH i to je najviši rang koji sam sudio. Evo, prisjećam se baš posljednju utakmicu koju sam sudio, to je bilo u okviru priprema za ABA ligu. Moja posljednja utakmica je bila Partizan Krka. Znači, 2012. godine bio sam se spremao i spreman bio za i tu narednu takmičarsku sezonu. Međutim, od strane upravnog odbora sam predložen i imenovan za komesara prvenstva BiH. Tako da sam dvije sezone vodio prvenstvo BiH. A negdje 2014. godine, s obzirom da sticajem neke okolnosti, upravljeno je mjesto generalnog sekretara i od strane članova izvršnog odbora Košarkaškog saveza Republike Srpske sam predložen i imenovan za generalnog sekretara. Evo, tu dužnost obavljam i danas. Da li sam se umorio? Pa, iskreno vam kažem, nisam. Sve ovo što sam sada spomenuo kroz naš razgovor mi je zaista veliki podsticaj i podstrek. Prije svega da sve ono koliko još uvijek mogu da pružim i da pomognem kako organizacijalno, tako i ovim nekim drugim segmentima. I evo, koristim priliku da pozovem i da sve mlade ljude da se bave sportom. Sport je zaista jedna korisna društvena aktivnost. Bilo kojima, svakako, ja svakako prvi plan mi stavio košarku. Hvala vam puno za ovo gostovanje. Zaista, evo, želim vam da zadržite taj svoj duh i snagu i volju i želju da radite i želim vam zaista svu sreću u daljem radu. Hvala i vama i hvala još jednom na vremenu ustupljenom za sve ovo što smo mi uradili i šta je Košarkaški savez Republike Srpske uradio za ovih 30 godina. Hvala još jednom. Evo, dragi gledaci, nadam se da ste uživali. Evo, kao što je generalni sekretar Košarkaškog saveza poručio, djeco, mladi, bavite se sportom, ma kojim. Možda on malo više voli tu košarku, ali kao što je i sam rekao, nije bitno. Bitno je samo baviti se fizičkom aktivnošću, baviti se sportom. Ništa loše iz toga ne može biti, samo može biti dobro.